drugi ashab koji je također bio od učenjaka među ashabima, a on se zvao Abdullah ibn Umar radijallahu anhu. Pored njega je čovjek kihnuo i kazao Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala Rasulillah. Neka je hvala Allahu i tako neka je salat i selam na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže njemu Abdullah ibn Umar radijallahu anhu, kaže i ja kažem hvala Allahu i neka je salavat i selam na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, nije nas tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio. Nego je rekao kada neko od vas kihne fel yahmedillah, neka se zahvali Allahu. Pa je odmah u startu, znači prekinuo Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma, prekinuo znači ovo dalje, nemoj taj salavat ti kazi vamo sad stotinu puta, hiljadu puta, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Drugi put, treći put, stotinu puta, nema problema, ali ne ovdje gdje je propisano samo da se kaže kad se kihne Elhamdulillah, ništa više, samo stani tu. Zašto? Čuvajući sunnet. Znači da se zaustavimo na čuvanju sunneta, da se ne bi nešto uvodilo u vjeru od onoga što nije bilo za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem.